nauka je tu nedvosmislena. Djeca moraju vježbati, moraju raditi trening snage i mi moramo doći dotle da naša djeca mogu da urade i čučanj, sklek, da skoče i da od toga ne pati. I sada u nekoliko navrata govorio o nekim pretpostavkama koje moraju biti ispunjene da bi neko uopšte stekao pravo da radi te neke vježbe snage. Šta je to što treba imati u vidu ukoliko želimo da nam dijete radi trening snage? U kontekstu ključnih setova zglobova mi ćemo ih sad pobrojati i podijeliti. Postoje vratna kičma, pravimo razliku između vratne kičme, grudne kičme i toraksa, lumbalne kičme, kukova, koljena i skočnih zglobova. To su kao ključni setovi zglobova. Vratna kičma anatomski trebala bi da ima stabilnost. Glavu je moguće okrenuti, moguće i vratnu kičmu, ali do određenog dijela stepeni. Grudna kičma toraks, dakle vratna stabilna, torakalna mobilna, lumbalna stabilna, kukovi mobilni, koljena stabilna i skočni zglobovi mobilni. Zaključujemo da su oni naizmjenični. Stabilan, mobilan, stabilan, mobilan, stabilan, mobilan. Moramo znati da su mobilni generatori sile i oni su šestoosovinski zglobovi. Recimo kuk. Kuk može da uradi fleksiju, dakle da se pregiba, da se opruža tamo nazad, ekstenziju. Može da radi abdukciju i adukciju, da se primiči. Može da radi vanjsku i unutarnju rotaciju, dakle u 6 pravaca može da ide. Dok recimo koljeno je stabilan zglob i to je dvoosovinski zglob. On samo može da radi fleksiju i ekstenziju i do 5 stepeni rotacije. Dakle, minimalna rotacija je dozvoljena. Kuk može da se rotira 45, koljeno do 5 stepeni. Mi testovima koje radimo sa djecom provjeravamo međuregionalnu zavisnost na nivou ključnih setova zglobova. Nas zanima da li oni dok nešto rade ono za što su anatomski zaduženi. Ukoliko posjedujem elementarne stvari u kontekstu međuregionalne zavisnosti ključnih setova zglobova, spreman sam da idem pod opterećenje. Ako na nivou ključnih setova zglobova postoje neki nedostaci, nemam refleksnu stabilizaciju jezgre, nemam optimalno mobilan kuk, pa zbog toga ne mogu da čučnem u neku poziciju koja se od mene očekuje. Odakle meni ideja, ako nisam u stanju to raditi sopstvenim tijelom i boriti se protiv gravitacije samo, otkud mi ideja da ću to bolje raditi sa 20 kila u rukama? Dakle, mi bismo tu redali stvari redom veličina, dali prednost prvo elementarnim kretnim obrascima, međuregionalna zavisnost na nivou ključnih setova zglobova kao stvaranje pretpostavki za razvoj snage kod djece koja treba da da što je moguće bolji transfer i adaptaciju na sportsku vještinu.